Kandil šehidske džamije u Njujorku, Srce grijeh, stihovi su kaside o Ali Paši koji najbolje opisuju emociju koju Bošnjaci plava koji žive u Njujorku gaje prema ovoj džamiji. Šehidska džamija koja se gradila i uređivala protekli 15 godina ovog mjeseca izvanično će biti otvorena tačnije 27. jula. Na prelijepoj poljani ispred ove džamije u Plavu toga dana od 10 časova počeće prigodan program kojim će se izvanično džamija uvakufiti islamskoj zajednici Medžlisu u Plavu te pustiti u rad. Na otvaranju će pored domaćina predstavnika islamske zajednice u Crnoj Gori biti najviši predstavnici rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i mešihata islamske zajednice u Srbiji te brojnih džemata, organizacija, pojedinaca i predstavnika političkog i javnog života kako iz Sandžaka tako i okruženja. Jedan od vakifa i glavni koordinator izgradnje šehidske džamije koji je protekli 15 godina žrtvovao mnogo vremena u realizaciji ovog projekta, dr. Mersim Zilkić, kaže da je ova džamija građena da bude simbol i sjećanje na sve šehide, ali prije svega kako bi Allah bio zadovoljan. Sada, kad je došao taj sretni dan da se ova naša lepotica šehidska džamija koja je se izgrađivala sve ove godine sa nijetom da Allah Dželešanu bude zadovoljan sa ljudima koji su dio ovog projekta, a pred dušu svih šehida širom Dunjaluka. Ova džamija biće škola dobrote i škola svega onoga što islam uči, a sevabi za to ići će pred dušu svih šehida. Ova džamija, ako Bog da, biće škola dobrote gdje će se širiti pozitivna energija i širiti naša vjera. Dr. Zilkić je uputio poziv svima da tog dana budu zajedno sa njima u Plavu u haremu šehidske džamije, te da zajedno obavimo prvi namaz. Očekujem sve moje prijatelje i vaše prijatelje, poznanike, rodbinu, da dođete, da budemo svi zajedno toga dana tu i da otvorimo šehidsku džamiju. Program počeće u 10 sati do podne namaza, klanjaće se podne namaz, proučiti dova. Predsjednik Medžlisa islamske zajednice Plav Muhammed Efendija Cecunjanin zahvalio se svim vakifima koji su ovaj projekat inicirali, nosili i doveli do kraja, te na koncu organizirali svečanost kada će se i formalno obaviti uvakufljenje džamije islamskoj zajednici. Svaki hajr projekat nađe svoje donatore, nađe ljude koji će to podržati, nađe ljude koji će prepoznati značaj i veličinu ovoga projekta. Ovom prilikom molimo Allaha uzvišenog da svima onima koji su na bilo koji način uzeli učešće u realizaciji ovog projekta, da im podari berekita prije svega u njihovoj vjeri, potom i u njihovom dunjaluku i da ih obilato nagradi na oba svijeta, da to njihovo djelo bude čisto i primljeno kod Allaha uzvišenog, jer je to zaista veliko djelo načiniti, učestvovati u izgradnji džamije, mjesta koje će, ako Bog da, do sudnjega dana svjedočiti Allahovu vjeru. Jedan od imama Plavskog Medžlisa Fuad Efendija Šabović je diplomirao na temu šehidske džamije te ističe da su emocije velike u pogledu njenog otvaranja. Ja sam taj period u mom diplomskom radu obuhvatio od Berlinskog kongresa 1912. godinu, 13. 19. balkanske ratove i naravno tačku smo stavili na šehidsku džamiju koju, evo, ako Bog da, dođe i to vrijeme i dočeka smo da je otvorimo zvanično 27. jula, da bude zaista taj pravi i istinski svjedok svija nas, a naravno pred dušu svih šehida, gdje god da se prolila muslimanska nedužna krv. Predsjednik opštine Plav Nihat Canović također je istakao posebne emocije koje ime ove džamije budi u Plavu, a koja je utkana u istu od samog kamena temeljca, a odnosi se na patnju naroda ovog kraja koja je podnošena sa ciljem očuvanja svoje vjere, tradicije, identiteta i posebnosti. Kada govorimo o šehidskoj džamiji koja će se otvoriti ovog jula u Plavu, njen značaj je višestruk, ali ono što ja posebno onako budi emociju kod svih Plavljana, vjerujem, njeno ime i značaj, ono što ona simbolizuje. Simbolizuje vjekovnu patnju ovog naroda da opstane na svom ognjištu i da sačuva ono izvorno svoje, da sačuva svoje ime, prezime, vjeru i posebnost. Zbog toga vjerujem da izgradnjom šehidske džamije zaokružen je jedan ciklus razvoja svijesti plavskog naroda, a to je najbolje pokazano koja su sredstva odvojena, koji trud je uložen izgradnjom
radnja koliko je trajala i na samom kraju izgled koji je dobila pored samog Plavskog jezera. Džamija u Plavu biće zvanično i otvorena 27. jula.